na lovačkom udruženju. Može se reći da je Lovac danas centralna janjarska kafana gdje se mogu saznati sve trenutne aktuelnosti, lijepa i manje lijepa janjarska realnost. Nalazimo se u mektebu Atik džamije, ili poznatije u Jani kao Čaršijske džamije. Inače, kao što svima poznato, Atik džamija zajedno sa Džedid džamijom srušena 1993. godine i nakon povratka voljom stanovnika i povratnika Janje odlučili smo da vlastitim sredstvima obnovimo kako ovu, tako i Džedid džamiju. Džamija se nalazi u samome centru Janje i kao što vidite ovaj ovdje prostor je namijenjen isključivo za djecu i za omladinu. Veliku pažnju poklanjamo odgoju i obrazovanju mladih. U ovoj džamiji je upisano preko 200 djece koji pohađaju mektepsku nastavu. Nalazimo se ovdje sa drugom grupom polaznika, od njih 7 koje imamo i nastava se izvodi vikendom. Nastavu izvodimo po nastavnom planu i programu Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Mogu vam reći, ono čime se najviše ponosimo trenutno jesu ova naša djeca koja su pokazala veliko znanje na takmičenjima i na nivou Muftiluka Tuzlanskog, tako i na nivou Rijaseta islamske zajednice. Recimo, prošle godine ekipa ovoga mekteba osvojila je ekipno drugo mjesto na nivou Muftiluka Tuzlanskog. I to je ono što nas ohrabruje i daje nam veliku nadu da ćemo, ako Bog da, uspjeti u našim nastojanjima da odgojimo u duhu Islama ovu našu omladinu i da ćemo, ako Bog da, uspjeti zadržati u našoj Janji. Neposredno uz drugu džamiju nalazi se i obdanište za djecu predškolskog uzrasta. Za sada usluge ove ustanove koristi 20-ak djece. Crkva svetog proroka Ilije u Janji stara je 135 godina. Tokom restauracije u temeljima je pronađena ploča na kojoj piše da ju je izgradio izvjesni Frano Josif. Tokom obnove skinute su sve freske uklonjene ikone koje će se tokom narednih godina vratiti na svoje mjesto. Nalazimo se upravo u krugu crkve svetog proroka Ilije, čija je trenutno restauracija, znači kompletnog objekta od temelja do vrata crkve u toku. Nadamo se u ovoj godini, znači za 2. august, da ćemo izvršiti i osveštenje i zvanično predavanje u 100%.
ovoga hrama narodu na upotrebu. On je i danas u potpunoj upotrebi, međutim bit će znači renoviran i urađen onako kako treba da to liči jedna crkva ovakvoga značaja. Ovoj crkvi je ove godine i 135 godina postojanja, tako da ona ima svoj poseban jubilej i mislim da je to nešto što je i najbitnije u ovom momentu reći. Ovo je jedna kratka zabilješka i o klubu za kojeg živi cijela Janja. Kada su u toku utakmice ulice opuste, jer, molim vas lijepo, tada igra fudbalski klub Podrinje, koji se takmiče u drugoj ligi Republike Srpske i trenutno je lider na tabeli u protekloj jesenjoj sezoni. Klub ima dugogodišnju tradiciju, a osnovan je davne 1927. godine. Sasvim slučajno smo zabilježili i odličan pogodak domaće momčadi.